40% Bahmuta je već pod kontrolom ruske pešadije. Pripadnici grupe Wagner potisnuli su ukrajinske snage u centar grada, a ruske snage kontrolišu istočni, severni i južni deo Bahmuta, prenosi portal Sputnik. Ukrajinske snage se nalaze u aktivnom operativnom okruženju, a gotovo sve linije snabdevanja su pod vatrom ruske artiljerije. U gradu se nalazi 10 do 12 hiljada ukrajinskih vojnika. Međutim, zvanični Kijev naredio je povlačenje snage na pozicije u Časnom Jaru i u pravcu Slavjanska, preneli su ruski mediji. Raščišćavanje željezničke stanice Stupki na severu Bahmuta je u potpunosti završeno, saopštila je Narodna milicija samoproglašene Donjecke Narodne republike. Ovo područje grada je sada u potpunosti pod kontrolom boraca ruske privatne paravojne organizacije Wagner, prenosi TASS. Ruske snage ostvarile su pozicionu prednost u Bahmutu i ojačale svoje pozicije kako bi okružile određene delove grada, navodi se u izveštaju Američkog instituta za proučavanje rata. Istovremeno, ukrajinska komanda razmatra mogućnost povlačenja iz Bahmuta kako bi izbegla potpuno opkoljavanje svojih jedinica, ali još nije doneta konačna odluka, potvrđeno je u dokumentu Američkog instituta za proučavanje rata. Sukob u Ukrajini probudio je neslaganja između Poljske i Nemačke, posebno po pitanju isporuka oružja Kijevu.